Crnogorske kulturne mreže. Dobro jutro i dobrodošao u Boje jutra. Dobro jutro, pozdrav gledalcima vaše televizije, zahvalnost vašem mediju na podršku koju dajete projektima Crnogorske kulturne mreže. Nakon grandioznih proslava Dana nezavisnosti, Dana državnosti, zadovoljstvo mi je da najavim 4. po redu Nikšićko pivo Sport Fest, sportsko-zabavnu manifestaciju koja ima edukativni karakter, koja okuplja veliki broj mladih, više hiljada Nikšićana, ljubitelja sporta i sportskih vještina će 23. i 24. uživati u programu koji smo pripremili za njih. Dakle, ljeto su definitivno obilježili u cijeloj zemlji muzički događaj. Ovdje se muzika javlja kao pratnja sportu. Sport je u prvom planu. Ko će biti učesnici, dakle, koja je vaša ciljna grupa? Ovo je već 4. godina i koji sportovi su zastupljeni? Pa ciljna grupa je da kažemo starosno doba od 7 do 77 godina, tačnije znači bit će organizovano kao i svake godine nadmetanje u sportskim disciplinama, fudbalu, atletici, biciklizmu, zatim karateu, judovu, zatim bit će održana i takmičenja za veterane u pikadu, u skoku u dalj, u šahu. Koliko vam to prostora treba na trgu? Pa naš trg Slobode je, kao što znate, veliki, mislim da će uspjeti da stanuće sve, jer smo svake godine, znači nemamo ni jedan novi sport, tako da svake godine uspijemo da stavimo sva ta borilišta i za tenis i za stoni tenis, dok će atletska i biciklistička trka biti održana kroz grad. Vlada veliko interesovanje, kao i svake godine, događaj realizujemo partnerski sa sportskim klubovima iz Nikšića. Mislim da će biti negdje oko 400-500 sportista. Eto, kažete veliko interesovanje, na koji način stimulišete učesnike? Čini mi se da su djeca onako nekog srednjoškolskog uzrasta možda najzastupljenija. Pa jeste, znači u saradnji sa sportskim klubovima uspijevamo da animiramo veliki broj mladih koji su naša ciljna grupa, naravno, iako je događaj ima promociju sporta i zdravih stilova života, naravno nakon završetka tih nadmetanja bit će upriličena uručenja na pehara i medalja za najbolje. Osim što će učesnici biti fizički aktivni, bit će i šah i pikado. Gdje je trenutak, mirni kutak za pametne aktivnosti kakav je šah? Pa šah će se održati, mislim, u kafe baru Gradska ima jednu predivnu terasu, tako da će tamo biti održano takmičenje u šahu, zatim bit će održana i zumba party i 23. će biti, 23. neće biti sportskih nadmetanja, 23. od 18 ura će biti nastupi DJ-eva iz Nikšića, 24. znači će se održati nakon sportskih nadmetanja muzički happening u kome će mini koncert održati grupa Beat Steel, zatim veliki koncert će održati grupa Roli, zatim nastupit će kulturno-umjetničko društvo Župa, Nemanja Marojević, učesnici Leta ka zvijezdama i Zoran Điknić. Za svakog po nešto muzički, otkud ta kombinacija žanrova? Pa uvijek se trudimo da kroz naše događaje, ne samo Sport Fest, nego i druge događaje, da privučemo znači, i starije i mlađu populaciju, tako da se trudimo da odabiramo one što su interesantni mlađoj populaciji, pretežno. Ove godine grupa Roli koju možda mlađa generacija dobro ne pamti, ali ovi starije generacija, da kažem 30 plus, mnogo dobro se njih sjeća. Također želim da naglasim da ćemo kroz Sport Fest promovisati akciju Nikšić moj grad koju smo promovisali prošle godine. Ova akcija je zbog velikog interesovanja koja je izazvala. Odlučili smo da i ove godine nastavimo tu akciju, tačnije. Skrećete pažnju na problem zapošljavanja mladih, je li tako? Šta ste učinili po tom pitanju? Pa skrećemo pažnju da zapošljavanje mladih, mnogo puta smo ukazivali na politička zapošljavanja, bili smo svjedoci da se u našem Nikšiću nekada u javnim preduzećima politička zapošljavanja bila. Kada smo kod Nikšića, želim da istaknem da nam je ove godine podršku pružila lokalna samouprava i predsjednik gospodin Vesko Grbović. Ovo je prvi put da za 4 godine dobijemo podršku grada. Također kada smo kod nove lokalne samouprave, nas u Crnogorskoj kulturnoj mreži veoma raduje da lokalna samouprava priprema veoma ambiciozan plan za otvaranje novih radnih mjesta, tačnije uradit će se reorganizacija, tako da će i mladi ljudi dobiti šansu da se dokažu na nekim funkcijama u našem gradu, rukovodećim. A što se tiče Crnogorske kulturne mreže, da li im vi dajete šansu unutar organizacije? Mi permanentno pokušavamo da ukažemo na problem nedostatka radnih mjesta za mlade. Mi smo dali svoj skroman doprinos, zaposlili smo jednog pripravnika shodno našim mogućnostima. Nastavit ćemo i dalje da ukazujemo na problem nedostatka radnih mjesta za mlade, da se kaže stop političkim zapošljavanjem, jer mislim da nekom mladom čovjeku, bez obzira na vjeru, naciju i boju kože, treba omogućiti pravo na usavršavanje i pravo na rad.
Dobro. I ove godine ste mislili na najzaslužnije sportiste u prethodnom periodu. Ko će biti nagrađeni? Tradicionalno, znači ove godine uručujemo priznanje Sport Festa, znači priznanje za ovu godinu će dobiti trener fudbalskog kluba Sutjeska Dragan Radojičić, zatim fudbalski klub Sutjeska, zatim košarkaški klub Sutjeska za postignute rezultate i priznanje, plaketu za promociju Nikšića dobit će i navijačka grupa Varvari, a posthumno ćemo uručiti plaketu porodici Labuda Šljukića, našeg veoma cijenjenog i uglednog sugrađanina. Evo još jednom da sumiramo šta bi bila negdje poruka Sport Festa, koja je vaš cilj? Pa naš cilj je da se mladi okrenu u sportu, da kroz sport promovišemo zdrave stilove života, da se cilj nam je još da skrenemo pažnju jer sport je najbolji način da bi se neka akcija, neki događaj promovisao, da skrenemo pažnju, da svi moramo da ujedinimo svoje potencijale, da se okrenemo izgradnji Nikšića, da pomognemo da se Nikšić vrati na stare staze uspjeha kao što je nekad bio. Nažalost, Nikšić je marginalizovan, zapušten i mislim da preživljava veoma teške trenutke i trebamo svi da uložimo svoje kapacitete i svoje potencijale da se Nikšiću pomogne. Hvala na izdvojenom vremenu, ja vam želim uspješna 2 dana. Hvala vama, hvala vašoj televiziji. Koristim priliku da pozovem i građane iz drugih gradova Crne Gore da dođu u Nikšić za 23. i 4. uživaju u programu koji je pripremljen za njih, a tebe pozivam, pošto voliš adrenalin, da se oprobaš u padobranskim skokovima koji će biti također u sklopu događaja organizovano. Eto, o tome mogu da razmislim. Hvala još jednom. Hvala. Dakle, bila je to priča iz Nikšića za ovo javljanje. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Hvala Dijana, također. A šta je novo u bioskopu Simona?